Govorimo o doniranju matičnih stanica, o načinu upisa u registar darivatelja matičnih stanica. Više će nam reći naša gošća, docentica, doktorica Zinaida Perić, pročelnica Zavoda za hematologiju KBC-a Rijeka. Dobro večer. Dobro večer. I dobrodošli. Hvala na pozivu. Možemo krenuti od toga da našim gledateljima objasnimo što su matične stanice. Može. Matične stanice su, dakle, ajmo reći, osnovne stanice koštane skrži iz koje se razvijaju onda sve ostale stanice, dakle, eritrociti, trombociti, leukociti koji izlaze u krv i onda nam zapravo pomažu na način da nas štite od infekcija, omogućuju da normalno funkcioniramo, da nemamo krvarenja. A kad se dogodi neka hematološka bolest, onda se u stvari, ajmo reći, razboli matična stanica ili se dogodi neka mutacija u njezinom sazrijevanju i onda u stvari u hematološkim bolestima više ne možemo funkcionirati kako treba, odnosno pacijenti su onda uglavnom ugroženi od infekcija, krvarenja i anemije. Evo, ja vjerujem da su i naši gledatelji čuli, čitali zadnja dva dana, nekako u Hrvatskom se proširila priča oko mladića Damira, ima 16 godina iz Vukovara, koji se bori sa leukemijom, a potreban mu je darivatelj matičnih stanica. Bilo je dosta i upita zaista gledatelja na koji način i kako se upisati u registar. Jeste li primijetili, je li bilo već zainteresiranih danas na transfuziji? Je, koliko sam ja čula, dakle, radim na Zavodu za hematologiju, ali već danas je bilo upisa novih, dakle, upisa u registar, što naravno je i cilj ovog svega i naravno da to pozdravljamo i ovim bi htjeli naglasiti da je to nešto što je posve sigurno i posve bezopasno za potencijalne darivatelje koštane srži. Evo, sam upis je, dakle, doslovno vađenje krvi koja se daje na analizu. Znači, da bi se, dakle, postao darivatelj koštane srži, nije dovoljno da je netko podudaran samo recimo u sustavu krvnih grupa kao što je to za solidne organe, već se darivatelj i primatelj moraju podudarati u takozvanim genima tkivne snošljivosti. I da bi mi znali da li se netko podudara, mi u stvari od davatelja moramo uzeti krv, vidjeti koji su to ti geni tkivne snošljivosti, to se zove HLA tipizacija i upravo tome služi, dakle, to vađenje krvi da bi se napravila HLA tipizacija i onda u stvari davatelja upisalo u jednu veliku bazu podataka koja se onda pretražuje kad postoji potreba za darivateljem koštane srži za pacijente. Evo, dakle, bilo bi uputno da je osoba zdrava i od 18 do 40 godina. Naši gledatelji su nam postavljali pitanje zašto je ta granica, kažu, niska. Pa da, bitno je naravno da su, mi kažemo od 18 do 40 i da su zdravi, dakle da nemaju kroničnih bolesti, autoimunih, malignih bolesti, dakle sa dobi raste vjerojatnost za te bolesti, a naravno raste vjerojatnost i za bolesti koštane srži. Dakle, koštana srž kod starijih više nije tako dobra kao što je kod mladih, ali granica je za upis do 40 godina, međutim jednom kada se upišete, vi u stvari darivatelj možete biti do 60. godine. Dakle, sa 60 godina se automatski izbrisujete iz registra i više ne možete biti davatelj. Ali, dakle, svejedno i stariji potencijalni davatelji mogu biti davatelji. Evo, što u slučaju podudarnosti? Dakle, netko ko će se sada upisati, on možda zapravo ne mora biti podudaran s Damirom, ali je možda podudaran s nekim drugim kome je potrebno presađivanje. Tako je. Znači, u najvećem broju slučajeva zapravo kada se upišete, evo ja sam se upisala prije mnogo godina, nikad ne dobijete taj poziv da ste možda potencijalni davatelj. Međutim, ako se to dogodi, onda u stvari tek počinje taj postupak darivateljstva ili davanja matičnih stanica u smislu da se davatelj pozove, da se mora napraviti određena dijagnostička obrada, ponoviti da se provjeri da li su u stvari primatelj i darivatelj doista podudarni i onda se kreće na taj postupak sakupljanja matičnih stanica, što se može napraviti ili iz koštane srži, što se danas zapravo manje radi. To je jedan postupak za koji darivatelj mora biti hospitaliziran i onda se te matične stanice vade iz koštane srži i znači darivatelj mora biti u općoj anesteziji i boravi u bolnici nekoliko dana. Međutim, danas se zapravo sve više pristupa postupku darivanja matičnih stanica iz periferne krvi, što znači da u tom slučaju se matične stanice, ajmo reći, dovuku iz koštane srži u perifernu krv. Mi to radimo sa injekcijama koje zovemo čimbenici rasta. Dakle, to su zapravo injekcije koje služe upravo
upravo tome da se matične stanice više nisu u koštanoj srži nego u perifernoj krvi i onda se darivatelj priključi na jedan aparat koji je u stvari kao recimo aparat za dijalizu, znači krv vam s jedne strane izlazi van, a s druge vam sa strane vraća, a u tom aparatu se onda iz krvi na jednom gradijentu težine, gustoće, u stvari odvajaju samo matične stanice, znači sve ostalo vam se vrati, a matične stanice se onda spremaju u jednu vrećicu, je li, to zapravo izgleda kao transfuzija krvi ili trombocita, i onda se te matične stanice vraćaju, odnosno daju pacijentu, i u tom slučaju, kada, a to je danas zapravo sve češće zbog pogodnosti i za pacijenta i za centre u kojima se transplantacija provodi, sve se više uzima u stvari te matične stanice iz periferije i u tom slučaju darivatelj ne mora niti ležati u bolnici, zapravo dolazi u nešto poput... Koliko to vremenski traje? Cijeli postupak darivanja je gotovo u jednom danu najčešće. Uh-huh. Koji put se sakupljanje mora raditi dva dana za redom, ali, kažem, pacijent, odnosno darivatelj nije niti najčešće hospitaliziran, već se to radi, ajmo reći, ambulantno ili kao u pogonu dnevne bolnice. Nekoliko dana prije toga moraju se primjenjivati te injekcije, ali sve skupa, taj postupak je tjedan dana života i ne ostavlja nikakve posljedice. To je, mislim, vjerujem jako, da to zaista svih zanima, znači jako važno. Siguran je, nema opasnosti. To je, znači, posve sigurno. Zapravo, nama je naravno cilj izliječiti pacijenta, ali najvažniji cilj je ne naškoditi nekom koji je zdrav. Dakle, to je potpuno sigurno i to se radi desetljećima. Ne postoji nikakva veća opasnost zapravo za darivatelja. Čak što više, koji put se može biti darivatelj više no jedan put darivatelj matičnih stanica. I evo, ja stvarno bih htjela to jako naglasiti, jer nekad se lako upisati u registar, međutim, kad dobijete taj poziv, onda nastaje panika šta sada i da li će to ostaviti neke posljedice. Ali to doista, evo, ja sam dugo radila transplantaciju, bavila se time. Ne sjećam se da je ikad bilo nešto da se dogodilo zapravo sa darivateljem da je ostavilo nekakve posljedice. Evo, radili ste upravo na transplantaciji matičnih stanica. Jeste li bili na tim razgovorima kad bi pozivali darivatelja? Zapravo, kako se ja bavim pacijentima koji boluju od hematoloških bolesti, koji se onda potencijalno liječe transplantacijom, jer transplantacija se ne radi naravno u svih hematoloških bolesti, nego više u akutnih leukemija, u nekih kroničnih, pa čak i u nekih autoimunih. Ali u principu je to striktno odvojeno, dakle, pacijenti od davatelja, tako da zapravo taj dio, osim naravno kad se radilo o obitelji, pa smo onda komunicirali sa obiteljima pacijenata, taj dio je odvojen. Dakle, taj dio baš poziv da sam uputila nekome i rekla mu da je podudaran, a da se radilo o nekom nesrodnom davatelju, to nisam, to radi zapravo Hrvatski registar i oni to sjajno rade i to odlično funkcionira, ali da, to je sigurno jedna super situacija. A jeste li bili u prilici kad su se susretili donatori, primatelj? Da, zapravo ono što je uobičajeno je da se primatelj i darivatelj ne mogu upoznati prve dvije godine nakon transplantacije. Mogu si pisati anonimno, mailovima se mogu čuti, ali obično nakon dvije godine mogu zapravo stupiti u kontakt. I ja zapravo kažem da je to biti darivatelj nešto najljepše, koštane srži nešto najljepše, jer kad si darivatelj solidnih organa, to se najčešće ne događa za života. Jel? A ovo je zapravo nešto najljepše, jer ti daš nešto od sebe i spasiš nekoga i potpuno si o tome svjestan. I u stvari, da, imala sam, znam za situacije gdje su se darivatelj i primatelj upoznali, čak si bili na svadbama i to su zapravo prekrasne situacije i to je doista nešto što, ja mislim, bi trebalo motivirati ljude da budu davatelji. Evo, kakve su šanse da zapravo Damir pronađe darivatelja podudarnog? Mislim, što kažu statistika? Pa, znači, ja vam ovako mogu reći, nisam upućena u slučaju u detalje, ali ono što je zapravo danas činjenica, da je danas pa gotovo nemoguće da se ne nađe davatelj, zato što je transplantacija toliko napredovala, imunosupresija je toliko napredovala, da čak ti geni tkivne snošljivosti se ne moraju u potpunosti podudarati. Dovoljno je čak i da se na pola podudaraju, na 50%, da bi transplantacija mogla uspjeti. Ono što je standardni
daljnji postupak je da se uglavnom najprije traži srodnik u smislu brata ili sestre. Za to je šansa nekakvih 25%. Ako brat ili sestra ili ih nema ili nisu podudarni, onda se pristupa traženju nesrodnog davatelja. On se najprije traži u hrvatskom registru, jer naravno logičnije je da veća je šansa da u svojoj populaciji nađete nekog ko vam je sličan ili podudaran. Nakon toga se traži u međunarodnom registru nesrodnih davatelja. I evo u mojoj toj transplantacijskoj karijeri vrlo, to je rijetka situacija kada se već u toj fazi ne nađe davatelj, a onda, a to je zadnjih zapravo desetak ili nešto više godina, se čak može pristupiti nečemu što mi zovemo haploidentična transplantacija, što znači zapravo transplantacija od roditelja, od djece, pa čak u nekim slučajima od bratića, sestrične, ujaka. Znači, bitno je da su ti geni na pola podudarni. I to su zaista rijetke situacije da baš u tom cijelom lancu se ne može, evo ja sad ne mogu se sad sjetiti kad se baš tako nešto dogodilo. Sjećam se jedne situacije kada je bratić ili sestrična, ono zadnji zapravo bio, ali bio na kraju podudarni davatelj. Tako da, evo, danas doista uz napredak transplantacije i evo ja želim Damiru svu sreću, ali ja vjerujem da će se davatelj naći. Što zapravo ne mijenja ovaj naš poziv da se zapravo davatelji upisuju, jer osim davanja koštane srži našim pacijentima u Hrvatskoj, hrvatski registar, isto kao što mi uzimamo matične stanice izvana, isto tako puno se matične stanice daju i van, i zapravo to je cijeli smisao svega. Tako da sigurno je dobro motivirati ljude da se upišu. Evo, pozivamo zaista naše gledatelje, znači Zavod za transfuziju u Riječkom KBC-u, zgrada Poliklinike. Ja bih rekla da zapravo na stranicama zaklade Ane Rukavine u stvari možete naći sve informacije. Nije samo u Rijeci, ako ste i negdje na ljetovanju. Da, ima zapravo 8 centara. Osim toga su i akcije, znači i ne mora se najaviti. Dakle, upiše se, dođe i upiše se. Sutra je u Rijeci, u Zavodu, znam da je do 19 sati, pa možda to iskoristiti. Srijeda i četvrtak su, ja mislim, cijeli dan do 19 na večer. Evo, hvala vam na dolazku. Ja se zaista nadam da smo motivirali naše gledatelje. Naša sljedeća tema je zapravo, pitali smo turiste što znaju o Rijeci. A s obzirom da ste vi nova u Rijeci, pa evo, možda vama jedno pitanje, kako vam se sviđa u Rijeci? Pa evo, meni je sad ono, gledaju me i slušaju, pa moram reći, ali meni je stvarno divno u Rijeci. Ja sam tu zadnjih 10 mjeseci i jako sam zadovoljna za sada. Evo, nadam se da ćemo se još viđati. Hvala vam na dolazku. Hvala.